Danas se zna da je sužavanje želuca najčešća operacija. Najčešće zato što je najmanje kompleksna kada se izvodi i zato što zahteva najmanje korekcija minerala, oligoelemenata i vitamina i nadoknade njihove posle operacije. Međutim, sužavanje želuca nije za sve pacijente. Sužavanje želuca je bolja opcija za jako mlade osobe, posebno osobe ženskog pola, kada se planira trudnoće posle toga. Sužavanje želuca je dobra opcija za pacijente preko 60 godina starosti, za pušače, za one koji su imali neku prethodnu operaciju, za pacijente koji imaju neko udruženo obolenje, koji su recimo na kortikosteroidima. To je faktor rizika za komplikacije kod kompleksnijih operativnih procedura. Kod pacijenata koji imaju problem neki sa želucem, tipa čira želuca, polipe u želucu ili porodično opterećenje karcinoma. Međutim, sužavanje želuca nije dobra opcija za one koji imaju gorušicu, posledice gorušice, komplikacije gorušice ili kilu na dijafragmi, hijatus herniju. Nije dobro zato što sužavanje želuca potencira te probleme posle operacije. Prema tome, onaj koji ima oštećenje jednjaka pre sužavanja želuca, ako se ta operacija ipak uradi, on ima teže simptome, jaču gorušicu, ima gore, teže oštećenje jednjaka nego što ima pre operacije. I zna se da zbog tih posledica sužavanja želuca u takvoj kategoriji pacijenata ne treba da se radi. Radi se bypass operacija.